Svoj mir i tišinu, ali i uzbuđenje i strast, Riječanin Vitomir Maričić najradije potraži ispod površine. Naš najbolji ronilac na dah i svjetski rekorder, pa možemo reći da je more njegovo prirodno stanište. Mora i oceani prirodna su staništa i morskih pasa, čiji je izlov postao alarmantan. Iako u ovo doba pandemije malo tko ima volje i vremena misliti na morske pse, njihova je budućnost pod velikim upitnikom. Pa ja bih rekao da je ova pandemija neka trenutna opasnost, a ono što je puno opasnije i ono što je već cijelo vrijeme prisutno je upravo taj naš izlov oceana. Konkretno, ja sam sada ovdje na neki način zastupajući morske pse. Oni su vrh hranidbenog lanca i ako se ovim načinom nastavi dalje, mi ih nećemo imati za 10 godina, a to znači da je kompletan ekosustav ugrožen, a to znači da kompletno more nestaje. Vito je ambasador kampanje na europskoj razini koja može pomoći zaustaviti ovaj negativni trend. Najveća prijetnja morskim psima je takozvani shark finning. To je jedna brutalna praksa gdje se njima ciljano ih se lovi da bi im se odrezale peraje, onda ih se baci u ocean jer njihovo meso nije vrijedno. Oni se tamo utope ili iskrvare, a peraje se prodaju na istoku da bi bile dekoracija u juhi. I sad ta praksa u Europi je najveća. Europa je najveći izvoznik peraja i tu strada preko 100 milijuna morskih pasa. Dakle, samo za snimanje ovog priloga je nekoliko tisuća izgubilo peraje i glave. Morski psi su u vrhu prehrambenog lanca pa su itekako važni za održiv ekosustav te zdravlje mora i oceana. Vito je imao priliku i zaplivati s ovim fascinantnim predatorima, s grebenskim morskim psima na Karibima. Plivao sam ja oko njih, oni oko mene. Meni je bilo to izrazito uzbudljivo, oni su vjerojatno bili malo zbunjeni, ali navikli na turizam. Drugi put kad sam ih vidio je bilo u južnim morima Australije, sam vidio velike bijele morske pse. Iako su na glasu kao opasna čudovišta, stvarnost je daleko od toga. Izrazito su inteligentni i plahi. Ne pada im na pamet da riskiraju sa nekim plijenom koji nije njihov. Dakle, čim oni shvate da se radi o nečem što nije riba koju jedu, oni bježe od toga. Tako i od nas. Meni je posao biti u moru i ja ga nikad nisam ovako slučajno sreo. Tako da stvarno šanse su minimalne, a šanse da će onda još doći do nekog napada su još minimalnije. Vito se priprema i za nova državna te svjetska natjecanja u ronjenju na dah, a iako bi mnogi radije preskočili susret s morskim psima oči u oči, on nema ništa protiv. Ja bih bio presretan da ih sretnemo u prirodnom staništu, ali nekako stvarno čovjek mora imati sreće da naleti na to. A s vremenom su šanse da sretnete morskog psa u moru sve manje. Predviđanja nisu baš bajna i nisu uopće onako nekako daleko u budućnosti kao što to obično kaže. Za 100 godina ćemo možda nešto. Studija koja je napravljena u jednom zatvorenom akvatoriju gdje su stvarno nestali morski psi, gotovo nestali. Kroz 3 godine nestala je i sva druga populacija. A ono što se sad dešava, tih 100 milijuna godišnje koje samo od shark finninga nestaje, to nam znači u praksi između 10 i 15 godina da još imamo dok vrsta potpuno ne izumre, dakle sve vrste morskih pasa. Dakle, to stvarno ne govorimo o nekoj budućnosti koja je tamo negdje, to je za naših života. Ako se zabrani trgovina perajama, drastično će pasti i izlov morskih pasa, a mora i oceani ostati i idućim naraštajima. Ja bih ovom prilikom stvarno pozvao sve ljude koji vole more, boraviti u moru, da to more ne uzimaju toliko zdravo za gotovo i da je ovo prilika da osobno podrže inicijativu kojom će pomoći zaštitu cijelog tog ekosustava, time što će ovim putem konkretno zaštititi način izlova morskih pasa unutar Europske unije. Barem toliko možemo, to je prakticiranje naših građanskih prava i to je nešto dobro što za okoliš svako iz svojeg doma može sada napraviti. Pandemija nas je vratila i ujedinila s prirodom, a kaže Vito, to bismo trebali i zadržati.